Nakon utakmice osmog kola druge lige Centar, u kojoj su poraženi od Sarajevske Moščenice rezultatom 2-1, dosadašnji šef stručnog štaba nogometa kluba Bosna Visoko Faruk Dedić podnio je ostavku na svoju funkciju. U izjavi za zvaničnu Facebook stranicu kluba Dedić se zahvalio svima u klubu te istakao da rezultati ekipe nisu išli u smjeru u kojem je on zamislio i da je najbolje za tim da novi trener proba izvući maksimum iz momčadi kako bi ostvarili što bolje rezultate. Da podsjetimo, žutoljupčasti su u dosadašnjem toku šampionata zabilježili 5 pobjeda, od toga jednu na strani protiv Sašk napretka, dok su u ostalim mečevima pretrpjeli 3 poraza te su ispali iz kup takmičenja teškim porazom u Olovu. Za novoga šefa stručnog štaba nogometnog kluba Bosna imenovan je Faruk Kulović, trener koji posjeduje UEFA Pro licencu. Kulović je svoju trenersku karijeru počeo u matičnom klubu, a nakon toga je vodio nekoliko renomiranih ekipa iz Azije i Afrike, dok je u domaćem šampionatu bio trener Goražda, Goška i Olimpika. Svoj debi na klupi Bosne trener Kulović imaće u subotu 3. oktobra, kada u Visoko dolazi ekipa Stupčance iz Olova.